U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Husein ibn Ali, znači unuk poslanika, sallallahu alaihi wasallam, koji prenosi, mislimo na Huseina, prenosi 8 hadisa od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, zato što je on rođen u Šabanu 4. hidžretske godine, relativno kasno je rođen, pa je stoga malo hadisa prenio. Ubijen je na dana Šure, neki kažu da je to bila subota, neki kažu petak, na Kerbeli u Iraku današnjem. 61. hidžretske godine ubijen. I ta godina je prozvana kao godina žalosti. Imao je 58 godina kada je ubijen. Kaže se da ga je ubio Sinan ibn Enes, a drugi kažu da ga je ubio Omer ibn Sad. Njegovu glavu je prenio Bišr ibn Malik el-Kindi. Razlog, glavu njegovu je prenio, kaže se, da je u Bekiju prenesena. To je najispravnije mišljenje, Allah najbolje zna, iako se ne zna pouzdano. Razlog ubista Huseina je bio to što je izišao na dan Tervije, 8. Zulhidžata, je izišao u Kufu. Kada su ga pozvali i potpisali, poslali mu kitab ili pismo u kome se kaže da 70.000 ljudi daje mu prisegu da dođe i da će 70.000 ljudi stati uz njega i da će mu dati prisegu kao halifi ili kao namjesniku u tome mjestu. Pa je otišao, pa su ga ubili. I njegovu smrt je nagovijestio ubistvom Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam Ahmed u svome Musnedu u 6. tomu. Nagovijestio je smrt Huseina ubistvom, da će biti ubijen. Ubijeno je sa njim još oko 82 čovjeka koji su ošli sa njim, ubijeni su. Tu ubili su i ova skupina koja ih je prevarila njima od Allaha ono što su zaslužili. Razilaze, znači, gdje je ukopana njegova glava, oko tijela se ne zna, oko glave se vodi spor. Ovo neki kažu da je u Damasku, neki kažu da je u Beqi, ispravnije mišljenje da je u Beqi, vallahu ta'ala. Odlike Hasana i Huseina su brojne. Ovdje spominje, znači, Husein, predaj koji bližava Mahmed sa ispravnim lancem preostalca od Ebu Horeire, navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Mene habbehuma faqad habbani, wa men abghadahuma faqad abghadani." Ko zavoli, ko bude volio Hasana i Huseina, taj voli mene. Ako mrzi njih dvojicu, taj mrzi mene. Nakon zaista ovoga hadisa, znači nema ništa jasnije što ukazuje na odliku ove dvojice ashaba i unuka poslanika, sallallahu alaihi sallam. U predaji koju bilježi imam Ahmed u svome djelu Al-Fadail, kaže se da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, jednog dana ljubio Huseina i da ga je privijao na svoje grudi i da ga je mirisao. Po glavi ga mirisao, po kosi, kao što roditelj miriše malo dijete. Pa je to vidio jedan čovjek, Ensarija, kaže: "Allahu poslaniče, imam, kaže, sina već je dostigao punoljetstvo." Kaže: "Vallahi ga nikada nisam poljubio." U drugoj se verziji navodi da je to bilo sa Hasanom. Poznate vam, vama hadis da, u kome se kaže: "Šta ja mogu ako ti Allah zranio rahmet iz tvojih prsa" i slično tome. Uglavnom, navodi se znači da je Allahu poslanica sam volio njih. I u predaji Tirmizi imama Ahmeda i Ebu Davuda se navodi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem petkom držao hutbu i govorio ashabima, pa je vidio iz džamije kako Hasan i Husein prilaze i posrću i držu se i posrću, pa je sišao sa mimbere i uzeo njih dvojicu i popeo se ponovno na mimber i držao njih dvojicu. I kaže, uistinu je istinu rekao uzvišeni Allah džanu: "Innema emwalukum wa auladukum fitne." Vaši imeci i vaš porod je fitne tvama, iskušenje. Kaže: "Ja sam vidio ovu dvojicu, pa se nisam mogao strpiti. Subhanallah. Kako je poslanik sam bio milostiv prema djeci. Što mislite kada bi danas hođa sa mimbere sišao i uzeo dvoje djece male i popio se na mimber sa njima? Odmah bi se džematski odbor sastao i crveni hođi, je li tako? Idi hođa, traži drugo radno mjesto. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije u tome vidio smetnje, da siđe i da uzme djecu i da se popne na mimber i da tu djecu drži i da drži dalje hutbu. Sallallahu alejhi ve sellem. Njegova majka Huseinova, Fatima Zahra, čerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je poznata, znači navodi se u hadisima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Gospodaru moj, ja volim ovu dvojicu, pa voli ih i ti, za Hasana i Huseina." I govorio je: "Husein je od mene, ja sam od Huseina." Kaže: "Neka Allah zavoli onoga ko voli Huseina." Bileži imam Tirmizi sa dobrim lancem. I navodi se da Allahov poslanik rekao: "Njih su dvojica prvaci džennetskih mladića. O ebuhuma hajrun minhuma." A njihov otac je bolji od njih.
Oni jesu prvaci, no međutim Alija je bolji, radijallahu ta'ala, bolji od njih dvojice. I navodi se u vjerodostojnoj predaji da je Fatima Sejidetu Nisai Ehlel Dženne, da je ona prvakinja stanovnica dženneta od žena. One koje će, znači, biti prvakinje u džennetu od žena.